Dobar dan u Dnevniku 1, ja sam Devleta Brkić. Na početku izdvajamo vijesti dana. Oporavak avio saobraćaja na međunarodnom aerodromu Tuzla. Wizz Air povećava broj letova. Vlada Tuzlanskog kantona nastavlja s ulaganjima. To je ono što nama daje signal da nastavljamo rad u ovom pravcu, pa i bržim tempom nego do sada. Penzioneri u Federaciji Bosne i Hercegovine ne odustaju. Traže isplatnu jednokratne novčane pomoći do kraja oktobra. Vlada obećala pomoć kroz rebalans budžeta. Čisto sumnjam. Nema više povjerenja ni u što. Vjerujte, mislim, ne moram biti u pravu, ali moje mišljenje je tako. Planiranje zakazalo, BH vlasti žele samo skupiti političke poene dok se narod spašava sam, poručio profesor Nedim Suljić na redovnoj sesiji Kruga 99. Nemamo preventive. Nikakvi raniji nemili događaji, nesretni događaji, kao što su bile poplave iz maja 2014. godine, nisu nas dobile pameti. Hrvatski književnik Kristijan Novak, dobitnik nagrade Meša Selimović. Sutra u Bosni umjereno do pretežno oblačno, u Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. Međunarodni aerodrom Tuzla polako vraća stari sjaj. Sve veći broj putnika, ali i destinacija koje nas spajaju sa Evropom. Osim Pegasusa, koji je od avgusta počeo saobraćati sa jednim sedmičnim letom na relaciji Tuzla-Istanbul, početkom ove sedmice i turska aviokompanija Adjet uspostavila je let iz Tuzle kao ovoj turskoj metropoli. Također i Wizz Air povećava broj letova. U međuvremenu ne prestaju radovi na poboljšanju infrastrukture. Od povlačenja dva bazna aviona Wizz Aira smanjen je broj prevezenih putnika sa međunarodnog aerodroma Tuzla. Nakon toga je uslijedilo reduciranje pa potpuno ukidanje pojedinih letova. Od tada do danas uprava aerodroma i vlada Tuzlanskog kantona pokušavaju pronaći adekvatno rješenje i vratiti aerodrom na stare staze slave. Rezultat svega toga je dolazak dvije turske niskobudžetne aviokompanije na Tuzlanski aerodrom. Prvo je iz Tuzle u augustu mjesecu letove za Istanbul započeo Pegasus, a od ove sedmice putnici iz Tuzlanskog kantona do ove turske metropole mogu letjeti sa Adjetom. To olakšava našim putnicima, planiraju svoje putovanje, dakle nije više jednom sedmično, sve dva puta, i ako bude dobar odziv putnika, evo mi smo sigurno imamo uvjeravanja od predstavnika aviokompanija, će oni povećavati svoje frekvencije sedmične s aerodroma Tuzla prema Istanbulu. Također, ako je riječ o Wizz Air, oni još uvijek lete na ove destinacije kao i do sada, ali su u znatnoj mjeri povećali broj sedmičnih polazaka, neke pet, neke šest u zimskom redu letenja, što je samo po sebi u znatno povećanje, i to također olakšava našim putnicima koji putuju na te destinacije, evo, da organizuju svoja putovanja, da ih lakše planiraju. I to je, evo, ide sve u prilog činjenici da ono što smo svo vrijeme govorili, kako se budu vraćali avioni sa servisa, će oni u toj mjeri da povećavaju obim poslovanja na aerodromu Tuzla. Direktor aerodroma Dževad Haliličević kaže da trenutno Wizz Air iz Tuzle leti prema Memmingenu i Dortmundu u Njemačkoj 5 puta sedmično i Bazelu u Švicarskoj 3 puta sedmično. Očekuje se uvođenje novih destinacija, ali i dolazak novih aviokompanija. U resornom kantonalnom ministarstvu kažu da je evidentno da je u posljednje vrijeme došlo do oporavka aviosaobraćaja na aerodromu Tuzla. Ministar Denis Bećirević ističe kako je to jasan signal vladi i menadžmentu da u budućnosti nastave raditi još većim intenzitetom. Ja mislim da da je najgore prošlo. Ja se nadam da će i ostale aviokompanije polako oporavljati svoju flotu, da će se polako avioni vraćati u operativni način rada, da će moći biti iskorišteni za transport. Evo, nadamo se da će i dalje Tuzlanski aerodrom biti prepoznat. Dakle, ovo nam je značajno ne samo sa pozicije turizma, dakle, govorimo i sa pozicije privrednog razvoja, ekonomskog razvoja, razvoja trgovine i razmjene roba i usluga, pa evo, nadamo se najbolje. Radimo u tom pravcu. U međuvremenu se radilo i na poboljšanju uslova na međunarodnom aerodromu Tuzla. Direktor Haliličević kaže da je izgradnja parkinga i trećeg gejta u finalnoj fazi. Postavlja se staklena fasada i time se završava i treći gejt. Projekat centralne linije je vraćen na doradu ovoj kući koja je radila glavni projekat. Evo, i to očekujem uskoro da će nadležna direkcija da saglasnost na ispravke projekta, tako da vrlo brzo bi mogli, evo, da pristupimo izboru izvođača i svjetala centralne linije. Sve navedeno bi trebalo Tuzlanski aerodrom učiniti poslovno atraktivnijim i stvoriti preduslove za dalji razvoj ove zračne luke, ističe Haliličević.
Vlada Federacije Bosne i Hercegovine obećala je predstavnicima Federalnog saveza udruženja penzionera da će rebalansom budžeta biti osigurana jednokratna novčana pomoć za penzionere. Za 22. i 23. oktobar je zakazana sjednica Zastupničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, ali na dnevni red nije uvršten rebalans budžeta. Penzioneri poručili da ne odustaju od svog zahtjeva. Čisto sumnjam. Nema više povjerenja ni u što. Vjerujte, mislim, ne moram biti u pravu, ali moje mišljenje je tako. Ne vjerujem da će biti. Kratna pomoć, ništa ne dođe. Ne da nam daju redovne penzije, povećanje. Tako se možemo nadati idući mjesec. Nemam šta očekivati, to oni nas lažu totalno. Očekujem, valjda. Neće toliko biti nisko pas da neće dati. Država je država, pa moramo se pridržavati toga. Kako oni odluče, tako će biti. Ovo ne bi trebalo biti upitno, što znači da je vlada sigurno ima svoj plan kako će na kraj kraja može se zakazati posebna sjednica predstavničkog doma i doma naroda da se usvoji rebalans da bi se to uradilo. Mi očekujemo, to je krajnji rok, trebalo bi biti 25. oktobar, jer tad ide štampanje čekova i obračun penzija. Ukoliko se to ne desi, ja u ovom momentu stvarno ne mogu reći šta će penzioneri preduzeti. Po izlasku sa sastanka sa predstavnicima Vlade Federacije Bosne i Hercegovine izjavio sam da smo dobili sve, a nismo dobili ništa. Čekamo i volio bih da ne budem u pravu. Mi iz Zeničko-Dobojskog kantona imamo zahtjeve prema Vladi Federacije Bosne i Hercegovine iza kojih stojimo. Brojni timovi i dalje se nalaze na područjima opština koje su pogodile poplave i klizišta pokušavajući uspostaviti uredno snabdijevanje strujom i vodom, a u toku je raščišćavanje puteva. Iz Federalne uprave civilne zaštite navode da je kada je u pitanju Jablanica snabdijevanje električnom energijom uspostavljeno u svim naseljenim mjestima izuzev jednog dijela Donje Jablanice. Putne komunikacije na području općine Jablanica sa pojedinim naseljenim mjestima su u prekidu, kao i sa susjednim općinama. Radi se na čišćenju puteva, navodi se u izvještaju Federalne uprave civilne zaštite. Nastavlja se i potraga za nestalima nakon što su jučer pronađene još dvije žrtve. Planiranje je zakazalo, BiH vlasti žele samo skupiti političke poene dok se narod spašava sam, poručio je profesor na Univerzitetu u Tuzli, redovni član Evropske akademije nauka i umjetnosti, akademik Nedim Suljić na redovnoj sesiji Kruga 99. Intelektualci su se fokusirali na odgovore u vezi s klimatskim promjenama i katastrofama koje će u budućnosti postati sve izraženije. Cilj je potaći sistem na akciju, a uvodničari današnje sesije istakli su da je odgovornost Vlade Federacije Bosne i Hercegovine da prepozna te promjene i obavijesti javnost. Postojeći pravni okvir u državi Bosni i Hercegovini ne daje dobar osnov prije svega za prilagodbu klimatskim promjenama. Mi veoma malo kao država radimo na tome. Za nas su, odnosno za one koji odlučuju u državi Bosni i Hercegovini, daleko su važnije neke stvari nego prilagodba klimatskim promjenama i sprečavanje prije svega ovakvih tragičnih posljedica. Nažalost, u Bosni i Hercegovini vlasti djeluju proaktivno, a ne djeluju preventivno. Mi imamo preventive. Nikakvi raniji nemili događaj, nesretni događaj, kao što su bile poplave iz maja 2014. godine, nisu nas dobile pameti. Prije svega vlasti na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini. Adaptacija klimatskim promjenama mora biti ključ razvoja Bosne i Hercegovine i ne smije biti ni jedna oblast djelovanja koja neće uključiti buduće promjene klime. A tek onda dolaze tehnike i tehnologije u rješavanju tih problema. U Vlasenici je održan 9. sajam poljoprivrede na kojem je učestvovalo oko 70 izlagača iz cijele Bosne i Hercegovine. Cilj je, kako ističu organizatori, promocija poljoprivredne proizvodnje i podizanje svijesti o kvaliteti i važnosti kupovine domaćih proizvoda.
rade jako lijepo, gostoprimljivi su, prijatni. Ovo je nešto što je ženama sa sela baš nešto najdraže, da se okupimo, da se vidimo, a Boga mi si imena da razmijeti. Imamo sok 100% od jabuke, imamo od dunje, imamo od ruže, sok. Tako, znači sve imamo proizvode ove naše domaće, sve besti. Znači naša starinska jela, naš starinski proizvod koji su naše nene, bake pravile. Od naših šanica imamo baš raznovrsne proizvode. Imamo kukinovo vino, znači džemove, onda kukina šipura, imamo domaći pekmez, sukove, oraste, brašno. Stanovi su vrlo važni za žene sa sela. Mi imamo priliku da što ti znaš da je izađen negdje u javnost i onda nam ovo dođe prilika da se povižemo. Činjenica da smo mi ove godine otvorili ski centar igrišta koji je organizovan u okviru Olimpijskog centra Jahovina i sve ono što će nam trebati u budućnosti pokazuje da su ovo jako bitne stvari, da ja se s tim da zadržimo i selo i grad u kontinuitetu, a ovo jeste suština, radite organsko, radite domaće, radite ono što je naše najbolje i tim se na taj način se plasirati na svjetskoj tržišći. Hrvatski književnik Kristijan Novak dobitnik je nagrade Meša Selimović na književnim susretima Cum Grano Salis, koji su sinoć završeni u Tuzli. Stručni žiri je nagradu Novaku dodijelio za roman Slučaj vlastite pogibelji. Slučaj vlastite pogibelj, roman je jednog od najznačajnijih savremenih hrvatskih pisaca Kristijana Novaka, nastao na temelju stvarne priče o samoubistvu mladog policajca, koje to možda i nije. Autor piše iz dvije perspektive. Perspektive cool učiteljice i brata preminulog. Roman je pisan u formi scenarija, pa je isti dramatizovan i već proizveden na sceni Hrvatskog narodnog kazališta u Varaždinu u koprodukciji sa Hrvatskim narodnim kazalištem Ivan Zajec Rijeka po dramatizaciji i u režiji Ivana Plazibata. Na vijest da je baš on dobitnik najprestižnije regionalne književne nagrade Meša Selimović, Novak je reagovao veoma emotivno. Meni nije ovo uopće realno da se događa. Jako sam sretan, ovo je stvarno najsvjetliji trenutak koji sam si mogao zamisliti, a za ovaj grad me veže puno lijepih uspomena. Ovo ništa neće nadmašiti. Ova nagrada je velika zato što nosi ime Meša Selimovića, zato što su mnoga velika imena dobila tu nagradu prije mene, zato što sam u finalu bio sa sjajnim pisima koji su ispisali velike romane, tako da ja ne mogu biti sretni. Jedan dio mene je sretan, a drugi dio je žalostan što nisam to mogao podijeliti upravo s tim kolegama koje jako cijenim i koji hrane i moje pisanje. Odluku da baš Kristijan Novak bude dobitnik nagrade koja nosi ime veličanstvenog pisca Meše Selimovića donio je žiri u sastavu Semezdin Mehmedinović, Julijana Matanović, Emir Imamović, Igor Štiks i Pavle Goranović. Predsjednik žirija Semezdin Mehmedinović rekao je da se Novakova knjiga nekako prirodno izdvojila i da proces odlučivanja nije trajao dugo. I u toj nekoj osnovnoj matematici svih pet članova žirija u tom nekom prvom izboru je stajalo iza te knjige. Tako da nije bila jednoglasna, ali se pobjednička knjiga nekako prirodno izdvojila. Tako da smo došli do rješenja bez nekoga dugoga sastanka koji je tražio raspravu. Svečanom dodjelom nagrade završeni su 23. književni susreti Cum Grano Salis, koji su i ovaj put, zahvaljujući bogatom sadržaju i gostovanju eminentnih književnika te zaljubljenika u knjigu, opravdali status jedne od najznačajnijih kulturnih manifestacija u regionu. U dnevniku jedan toliko opširnije o ovim i drugim aktualnostima ćemo od 19 sati. Hvala vam za pažnju. Ugodno poslijepodne uz naš program.